Korona nosi živote, ne pita. U Sarajevo je od posljedica virusa preminuo Mario Pejić, veliki čovjek i bosansko-hercegovački intelektualac. Mnoge kolege i prijatelji su se sa nevjericom oprostili od Pejića, koji je bio istinski zagovaratelj cjelovite i nezavisne evropske Bosne i Hercegovine. Upućujemo iskreno saučešće i mir porodici. Mario Pejić, predsjednik Hrvatskog narodnog vijeća u Bosni i Hercegovini i bivši direktor BHRT-a, preminuo je u 43. godini od posljedica koronavirusa. Bio je intelektualac iz Sarajeva, rođen 6. jula 1977. Tokom svoje profesionalne karijere bio je direktor medijskog centra HKD Napredak i radio stanice Vrh Bosna iz Sarajeva, direktor javne ustanove Bosanski kulturni centar Sarajevo, direktor televizije Bosne i Hercegovine i član poslovnog odbora BHRT-a. Dakle, mi prije svega moramo približiti Bosnu i Hercegovinu tim evropskim standardima, jer je neki koji sebe nazivaju nositeljima evropskih vrijednosti stalno je udaljavaju, svjesno je udaljavaju od te Evrope i svakim danom sve više približavaju, odlazi Bosna, pokušavaju usmjeriti u nekom drugom smjeru. A dakle, taj građanski princip, prije svega moramo jačati domoljublje, moramo jačati, afirmirati dugogodišnju tradiciju Bosne i Hercegovine, ona je povijesna činjenica, ona je bila kraljevina, mi smo imali kraljevinu u Bosnu koja je sada moderna država Bosna i Hercegovina, ali se treba dakle integrirati u Evropsku uniju i to nam je krajnji cilj. A da bi taj cilj ostvarili, dakle moramo jačati Bosnu i Hercegovinu kao cjelovitu i neovisnu državu gdje će biti zagarantirana prava njezinih građana prije svega na cijelom teritoriju Bosne i Hercegovine, što znači i njenih naroda. Djelovao je i kao član Hrvatskog društva za nauku i umjetnost Bosne i Hercegovine, Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99, te član Crkvenog medijskog odbora za doček Pape Franje u Bosni i Hercegovini. Mario Pejić je dobitnik velikog broja domaćih i međunarodnih nagrada, priznanja i zahvalnica, a autor je i velikog broja naučnih i stručnih knjiga i radova.